Delegacije Sandžaka, koju su predvodili gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, predsednik opštine Tutin Kenan Hot i predsednik opštine Sjenica Hasbo Mujović sa saradnicima, održala je 10. privredni forum u Nemačkoj. Ovaj, do sada najposećeniji sastanak sa dijasporom, organizovan je u Berlinu u hotelu Park Inn na Aleksandar placu, odakle nam priču donosi Galip Gicić. U hotelu Park Inn u Berlinu na Aleksandar placu u Njemačkoj u toku je 10. privredni forum koji organizuju grad Novi Pazar, opština Sjenica i Tutin zajedno sa agencijom SEDA i radio televizijom Novi Pazar. Sa našom dijasporom razgovaraju gradonačelnik Novog Pazara, predsjednici opština Tutin i Sjenica, koje su najznačajnije teme u nastavku priloga. Ovo je 10. najposećeniji privredni forum koji je održan u Njemačkoj. Na forumu su predstavljeni privredni potencijali Sandžaka. Razgovaralo se o načinima ulaganja privrednika u Sandžak, sandžačku infrastrukturu, sport i turizam, kao i o olakšicama koji naši gradovi žele da pruže privrednicima koji su u Njemačkoj uspjeli da izgrade imidž veoma poštovanih i uglednih ljudi i biznismena, rekao je nakon foruma gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Znamo da su naša dijaspora najveći investitor u Novi Pazar, u Sandžak i mi smo ovdje jednostavno došli da čujemo od njih šta je to treba mi kao lokalna samouprava ili da uradimo da bi njihove investicije bile što veće, šta to možemo zajednički, šta je to, koji problemi ima se oni su sreću kada ulažu, šta bi mi mogli da uradimo, kažem i na lokalu i što tiče Republike, znamo da je lokalna samouprava stvarno otvorena za sve, izađe u susret za njihovo ulaganje. Tu imamo i našeg potpredsjednika vlade, ministra Ljajića, koji može na republičkom nivou da pomogne da bi došlo do realizacije njihovih investicija. To su oni svakodnevni problemi, čuli smo ovdje, bilo je otvoreno, bili su različiti pitanja, da kažemo, od ekologije do obezbeđenja infrastrukture za objekte koje misle da prave, da li se tiče privrede ili stambenog prostora. Grad Novi Pazar, znamo da je postao jedno od najvećih gradilišta u Srbiji, da se puno toga radi i da pokušavamo upravo iz godine u godinu da sve te probleme koje se tiče infrastrukture, pre svega kanalizacije, vode, putne infrastrukture, asfaltiranja, da iz godine u godinu stvaramo što bolje uslove za kako naše sugrađane, stvaranje što bolje uslova, tako i stvaranje što bolje uslova za investiranje u naš grad. Brdsko-planinski turizam, zdrava hrana i prirodni rezervati su dio sjeničke ponude, rekao je predsjednik te sandžačke opštine Hasbo Mujović. Na ovaj način smo pokušali da naše ljude animiramo da udružujući svoja sredstva investiraju i svoje kapital u plemenju na taj način što će dugoročno se realizovati određeni projekti i koji će u budućnosti otvoriti mnoga radna mjesta, samim tim se njihov kapital na neki način vrlo brzo vratiti i dugoročno se mogu raspolagati sa svim tim potencijalima koje se nalaze u našim opštinama. Predsjednik opštine Tutin Kenan Hot dijaspori je predstavio sve potencijale i mogućnosti koje nudi ta regija. Ljudi iz Berlina su, odnosno naša dijaspora, naša braća su jedan od najvećih investitora u Sandžaku. Danas smo, kao što ste vidjeli, prezentovali privredne potencijale, prezentovali okvir privrednih potencijala u Sandžaku, ali svakako pojedinačno za sve opštine smo predstavili privredne potencijale. Ono što je meni pričinilo zadovoljstvo jeste da su naši privrednici i te kako bili zainteresovani za ulaganje u Sandžak, odnosno u moj i naš Tutin, imajući u vidu da smo započeli ogromne i krupne kapitalne projekte, posebno u oblasti infrastrukture, prije svega u izgradnji tog puta Novi Pazar Tutin, izgradnji trafostanice, budućeg gasovoda i mnogi drugi projekti koji će stvoriti dobre preduslove za investiranje u našu opštinu. Sandžak je otvoren za saradnju i ulaganja. Ova regija nudi mnogo, rekao ispred agencije SEDA Samir Kačapor. Ovo je bio jedan od najuspešnijih, možda i najuspešniji forum koji mi organizujemo u posljednje nekoliko godina. Mi smo svesni da možda u Berlinu najviše naših ljudi živi pored Frankfurta i mislimo da će, evo, da je zrela situacija da se ovi forumi u što većem broju održavaju u skorijoj budućnosti. Privrednici koji žive i rade u Njemačkoj pozdravili su organizaciju privrednih foruma. Ja sam jedan od
malo veći investitora u Novom Pazaru. Moja relacija je Berlin, Novi Pazar. I dalje sam za ulaganje u svome gradu. To sam osetio da treba ulagati u svome gradu, jer opština je pružila nam je sve uslove da sarađujemo sa njima, što to ranije, nažalost, nekada nije bilo i zbog toga se ponovo njima zahvaljujem. Mislim da ambijent je bio fenomenalan, pogotovo naš narod zajedno došli je to zdol, gradonačelnici, direktori koji mogu da olakšaju svim biznis ljudima iz širom svijeta, da dođu, da investiraju, da svoje pare tamo ulažu u svojim rodnim krajevima, to je nešto mnogo lijepo. Ja dosta pratim vašu televiziju i sva zbivanja sa gradskom upravom Novi Pazar. Drago mi je da se ovo desilo, jer pratim dosta da ste u posjeti Frankfurtu i Luksemburgu i Turskoj. Sam sam sebe pitao šta je s Berlinom, ne dolazi, tako da danas nam je sigurno srce puno, vidite, veliki broj naroda se pokupio. Drago nam je sigurno, sad mi svi imamo neku želju da ulažemo dole, imamo želju da se vratimo normalno, imamo želju da ulažemo, či imamo želju, znači ova posjeta će nam olakšati put kako i na koji način da bolje ulažemo u naš rodni kraj Novi Pazar. Ja sam čuo za ovaj skup pre dan, dva. Došao sam ovdje i vidio sam veliki broj ljudi koji je došao, interesovanje je veliko i nadam se da ovo neće biti zadnji put da dođu predstavnici vlasti iz Sandžaka i mislim da je ovo dobar početak za neke pozitivne stvari u budućnosti. Opširni izvještaj sa Privrednog foruma koji je održan u Berlinu pogledajte sutra u okviru emisije Odgovor.